Diskoteka. Top Hill Budva vam predstavlja Balkans Soul 2022. Nedjelja 7. avgust Dino Merlin. Utorak 9. avgust Lepa Brena. Četvrtak 11. avgust Aca Lukas. Petak 12. avgust Ana Nikolić. Nedjelja 14. avgust Ceca. Više informacija o događajima na www.tophill.me, našim društvenim mrežama kao i na telefon 067 47 88 88. Diskoteka Top Hill Budva. Medijski sponzor Prva TV.